Priča za vikend. Udruženje studenata elektrotehnike Evrope, lokalni komitet Tuzla, je organizovao lokalnu rundu za evropsko takmičenje East Challenger na temu obrade velike količine podataka, Big Data, u kojem je učestvovalo 13 fakulteta elektrotehnike iz cijele Evrope. Riječ je bila o drugom po redu takmičenju koje je organizovao elektrotehnički fakultet Univerziteta u Tuzli, a učestvovalo je 7 ekipa studenata po 3 člana. Kako je istakao docent Emir Meško, prodekan za nastavu i studentska pitanja na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Tuzli, izuzetno su ponosni što su dio ovog takmičenja na koje mogu pokazati spremnost studenata koji su se itekako pripremali. Ovo je zapravo lokalna runda u kojoj će se izabrati pobjednik, tim koji će predstavljati ESTEC na takmičenju u Novom Sadu koji će se održati u maju mjesecu. Ja moram istaći da ponukani onim izvrsnim rezultatom koji je prošle godine ostvario tim iz Tuzle i osvajanjem drugog mjesta u Cirihu, da su i studenti, ja i članovi žirija i organizatori, svi imaju zaista jedna fina i lijepa očekivanja i od ovog takmičenja ovogodišnjeg, s obzirom da se svaki put radi o zaista aktuelnim temama koje studenti nemaju priliku da izučavaju direktno u sklopu redovnih predmeta fakulteta elektrotehnike. Ovakvo takmičenje će im omogućiti da nadograde svoje znanje, da steknu nova znanja, da to poslije primjene u praksi, dakle na tržištu rada, gdje svakako očekujemo da ima mjesta za studente fakulteta elektrotehnike. Akcenat na tome da svi oni u toku samog ovog takmičenja još dodatno steknu nova znanja, da savladaju tehnologije kojima će se susresti većinom prvi put, i ono što nam je cilj da još u sklopu toga nauče i uspješno završe zadatak. Takmičenje je ograničeno vremenski, dakle, ali na kraju se dakle, sva rješenja koja budu dostavljena zajednički ocjenjivati od strane žirija. Da li će biti jedna pobjednička ekipa ili više? Biće samo jedna pobjednička ekipa, s obzirom da će na završnom takmičenju u Novom Sadu učestvovati po jedna ekipa iz svih evropskih organizacija ESTEC-a u Evropi, tako da nadamo se evo da i ovaj tim koji bude nas predstavljao, to sasvim smo sigurni da će osvjetlati obraz, dakle, ponovo fakulteta elektrotehnike, s obzirom da su neke ekipe već imale i problema sa samom organizacijom takmičenja, fakulteta elektrotehnike, odnosno ESTEC organizacija je zaista uz izuzetne napore uspjela organizovati, dakle, i uz pomoć naravno generalnih sponzora, uspjela organizovati takmičenje i ove godine, kvalitetno ga pripremiti, i evo nadamo se da ćemo ga i uspješno okončati. A Mila Dervišević, koordinator ISTEC projekta, je istakla da su studenti imali itekako dobre pripreme za takmičenje. Nama nije bio samo cilj pustiti studente da rade bez da išta znaju o ovoj temi. Obezbijedili smo pripreme i zaista naš fakultet nije imao nikakvih problema s tim da profesore zamoli i da se angažuje oko toga. Tako smo imali zaista stručnjake koji su držali, koji se bave ovom temom. To su bio profesor Damir Demirović i profesor Suad Kasapović. Imali su jednu teoretsku i jednu praktičnu edukaciju, tako da možemo opet možda očekivati odličan plasman kao što je bio prethodne godine. Čuli smo broj takmičara, da li je bilo više prijavljenih? Jeste, zaista bili smo prezadovoljni, ove godine smo imali duplo više prijavljenih u prošle godine, ali naravno mi smo imali motivaciona pisma u kojima smo gledali koji su studenti bili više motivirani, koji studenti su onako imali neki žar, znači mi nismo samo gledali da li oni imaju neko znanje veliko, nego smo gledali zaista da budu motivirani, zainteresirani, angažovani, i upravo te najbolje studente smo izabrali, tako da smo sastavili 7 timova od po 3 učesnika koji će danas dati eto sve od sebe da osvoje plasmanu na internacionalnom nivou. Studenti druge, treće i četvrte godine elektrotehničkog fakulteta u Tuzli su se dobro pripremali. Očekivali su, kažu, dobro druženje, ali i dobre rezultate takmičenja. Među njima su bili Erza Grbeć, Benjamin Sinanović i Almir Omerović. Mi smo učestvovali prošle godine isto i bili smo treće mjesto. Kako se pripremate za jedno ovako i tekako zahtjevno takmičenje? Pa ovako, ove sedmice smo imali predavanja koje su držali naši profesori sa fakulteta. Isto tako smo se pripremali sami individualno kod kuće, koristeći pregršt materijala sa interneta. Šta ti je bilo najteže u ovoj samoj pripremi? Pa mislim da je najteže bilo
to što činjenica da smo se prvi put suočili sa ovom temom i da smo morali baš iz početka sve krenuti, istraživati, čitati kao, kako teoretski, tako i praktično. I šta očekuješ? Pa prije svega očekujem da ćemo se dobro zabaviti, da će biti ugodna radna atmosfera među nama, a onda očekujem naravno i da ostvarimo što bolji rezultat na ovom lokalnom takmičenju. Iako ako je moguće da se plasiramo u finalnu rundu na Novom Sadu. Za ovo takmičenje smo se pripremali neke dvije sedmice. Imali smo predavanja koja se držala naš profesor sa našeg fakulteta, koja su bila veoma korisna i uputila nas u dalje istraživanje iz ove oblasti koja je danas veoma popularna. Kako si odlučio da se prijaviš na ovo takmičenje? Pa, već dvije godine sam član ISTEC LC Tuzla i kroz njih, oni su nekoliko puta organizovali hakatone, vidio sam tu atmosferu koja je vladala na tim takmičenja, pa sam se ja zainteresovao da se prijavim. Da li si možda ti birao ekipu ili ste se tako složili? Ja sam birao ekipu sa mojim najboljim prijateljem i također naš treći član je kolegica sa fakulteta i tako smo se našli. I kako ste vježbali, kako ste pripremali? Pa pripremali smo tako što smo koristili materijal sa interneta, gledali video snimke, zajedno na Skype-u raspravljali neke stvari koje nam nisu jasne i jednostavno to je to. Glavna motivacija za moju prijavu na ovom hakatonu jeste što je već dio tradicije, znači prijavljivao sam za sve moguće hakatone koje su bile strane ISTEC-a i bio sam na jednom takmičenju pored ISTEC-a. Znači, glavni cilj mi je da se družim s mojim prijateljima, pokušam osvojiti ako možemo. Uglavnom, to je glavna motivacija. Sam pojam big data u suštini je kompleksan, ali naš problem je jako minimalističan na neki određen način, pošto nismo uzeti u obzir da niko od nas imao dovoljno vremena da ovo spremi. Pa može se reći da je ovo, da tema može se riješiti, znači, u ovom roku. Emir Mešković, prodekan za nastavu i studentska pitanja na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Ono što se očekuje od studenata prije svega da uspješno odrade sam zadatak, pa će žiri u okviru, nadamo se da svi timovi u tom dijelu neće imati preveliki problema, onda će žiri vjerojatno imati težak zadatak da na osnovu svih urađenih zadataka, uzmajući obzir tačnost zadataka, uzmajući obzir optimizaciju rješenja, optimizaciju samog koda, uzmajući obzir kreativnost, na kraju vizualizaciju samih rezultata, to su neki kriteriji kojim će se žiri voditi da bi odredio pobjednika koji će predstavljati ESTEC na takmičenju u Novom Sadu. Tim studenata koji je osvojio najviše bodova iz ekipe pod nazivom AFEMA predstavljaju Anes Prečić, Suad Halilović i Amir Mujezinović. Uspjeli smo razgovarati sa Anesom i Suadom, dok je treći član ekipe Amir bio zauzet. Takmičenje se sastojalo od toga da mi sa jedne stranice koja zove Stack Exchange pokupimo sve informacije od prošle godine i vidimo koje se riječi najviše pojavljuju i najviše koje su najzastupljenije odgovorima. Međutim, prvo morali smo neke algoritme primijeniti da ne bi imali stalnu riječ poput nekih, ne znam, what, and, if, to su riječi koje se stalno koriste, ali su nebitne, nisu neke ključne riječi. Pa smo iskoristili jedan algoritam i tu je sve prolazilo. Imali smo lokalno na svim računarima, razvili smo algoritam, testirali, poslije smo uploadovali na server. Ispostavilo se da je najkorištenija riječ pi, aksiom, tako neki matematički termini i slično. Bilo je jako zanimljivo, radili smo čitav dan, 8 sati, imali smo sat pauzu i bilo je mnogo, mnogo problema, ali na sreću imali smo internet, snalazili smo se, tako. Kakva je bila konkurencija? Konkurencija je bila poprilično dobra, bilo je 7 timova, timovi su bili dobri, dakle studenti su fakulteta elektrotehnike, neki su bili čak stariji od nas, ja sam druga godina. Kvalitetni su studenti kog godina na fakultetu elektrotehnike, tako da morali smo se baš potruditi da bi pobijedili. Jeste očekivali, jeste li vidjeli se već da u vrhu? Pa nismo baš mislili smo da ćemo biti tako negdje na vrhu prva tri, negdje, ali prvo mjesto definitivno nismo očekivali. Čuli smo već od kolege da niste očekivali da ćete biti prvi. Kako je zapravo bilo iznenađenje, kako ste se osjećali kad su rekli evo ovo je pobjednički? Pa na pauzi prije proglašenja smo bili baš nervozni, ono, očekivali smo da nam je biti prvi, jer ako budemo drugi to je najgora moguća pozicija, ono, budete drugi, falilo vam je baš malo. Na kraju smo dobili rezultate, bili smo baš oduševljeni, a nakon proglašenja smo čuli da smo pobijedili samo za nekoliko sekundi u izvršenju programa i red brzini. Šta je bilo najzanimljivije tokom rada na tom projektu Evolution Technical?
Pa najzanimljivije je bilo traženje nekih funkcija i algoritama koji bi ubrzali naš program, jer smo sve hard kodirali i ručno pisali, onda smo kasnije tražili funkcije koje bi zapravo ubrzale naš rad i na kraju se ispostavilo da nam je to zapravo i donijelo pobjedu. Koliko ovakva takmičenja znači vama kao studentima? Evo, koliko i uspijete naučiti nekih novih stvari kroz takve stvari? Pa s obzirom da nema baš puno prakse i tako nekih stvari, takmičenja na ovaj način su baš doprinijela našem razmišljanju, poznavanje s novim jezicima, poznavanje prijatelja. Naprimjer, mi što smo se takmičili u našem timu se nismo baš poznavali od prije, baš nam je super sjelo ovo poznavanje i druženje. A sad ćete morati sarađivati malo duže, jel tako, jer imate i nastavak. Šta slijedi sada dalje? Pa sada dalje slijedi takmičenje u Novom Sadu u kojem će doći pobjednici iz drugih gradova koji smo bili na ovakvim takmičenjima kao naša i nadamo se i tu da ćemo biti prvi, moramo se malo više pripremati nego sad. Da li onda idete sa istim projektom ili nešto novo? Ne, drugčiji zadaci će se vjerovatno dobiti, drugčiji pristup radu, ali opet potrudimo se da to uradimo na svoj način, da budemo najbolji. Ovi mladi predstavnici, studenti Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Tuzli će dakle ići na finalno takmičenje koje će se održati početkom maja ove godine u Novom Sadu. Inače, recimo i to da su prošlogodišnji pobjednici ovog takmičenja iz Tuzle osvojili vrijedno drugo mjesto na evropskom takmičenju studenata elektrotehnike koje je održano u Cirihu. Želimo im puno sreće i ove godine.